Ponavlja li se historija i podižu li rat u Ukrajini i geopolitičke prilike nove željezne zavjese? Koja je uloga umjetnosti u svijetu u kojem živimo? Na ta i druga pitanja o politici i književnosti odgovara njemački književnik Ingo Schulze, autor na raskrsnici historije, čiji su život i djelo obilježili pad Berlinskog zida i željezne zavjese. Član Akademije nauka i umjetnosti Bosne i Hercegovine govori i o tome šta ga veže za Balkan i zašto se identifikuje s prilikama u našoj regiji. Recite Al Jazeera, Ingo Schulze, utorak 21:30.